dakle, da izrazim svoje zadovoljstvo radom policije i tužilačkih organa koji su u prethodnih nešto oko godinu dana radili ponovo na tom slučaju koji je značajno opterećivao javno, u slučaju napada na Tufika Softića iz 2007. godine. Da izrazim zadovoljstvo što sam, osim u prilici da pohvalim rad tužilačko-policijskih organa, u prilici da kažem da je, kao što ste već informisani, policija po nalogu tužioca lišila slobode dva lica na bazi prikupljenih činjenica koji navode na osnovanu sumnju da su ta lica 2007. godine počinila teško krivično djelo na štetu novinara Tufika Softića. Sada ostaje, kao što i sami znate, procedura kojom će dalje da rukovodi tužilaštvo u tom dijelu i vjerujem kroz sve prikupljene činjenice i na bazi ovih koje su do sada prikupljene kroz odgovarajuće zakonske procedure taj slučaj biti procesuiran i riješen tamo gdje to po zakonu pripada, a to je na sudu. I naravno, počinioci kroz postupak dokazivanja budu adekvatno kažnjeni shodno kvalifikaciji krivičnog dijela koju je učinilo tužilaštvo Crne Gore, odnosno viši državni tužilac u Bijelom Polju. Možete potvrditi informaciju da je poznat nalogodavac i ko je u pitanju? I da li je čitav slučaj riješen na osnovu iskaza svjedoka? Dakle, razumjet ćete da ne želim na bilo koji način, osim ovoga što sam saopštio, utičem sa detaljima koji bi bili saopšteni javnosti na nešto što je prevashodno posao tužioca kroz tužilačku istragu, ostavljajući njima za pravo da kada procijene neke od tih detalja koje su imali kroz saradnju policijsko-tužilačkih organa, oni saopšte javnosti, ja kao ministar unutrašnjih poslova na to prosto nemam pravo. Tužilac ne može da ukida pritvor, tužilac može da traži određivanje pritvora, a znači u ovom slučaju je tužilac shodno, prema mojim informacijama, shodno zakoniku o krivičnom postupku iskoristio jednu od mjera koja stoji na raspolaganju, a koja nije klasično određivanje pritvora, jer ta lica, kao što vidite, nisu bila u bjekstvu, nalazila se na teritoriji Crne Gore, iskoristio je jednu od mjera koja stoji na raspolaganju kako bi ono što je suština zakona, lica koja imaju određen procesni status, bila obezbijeđena da učestvuju u tom postupku. Mislim da će se dati pojašnjenje u tom dijelu da su, mislim da je posrijedi bilo uz zadršku da na sjednici vlade sam prisustvo, dakle, da je iskorišćena mogućnost kroz oduzimanje putnih isprava i davanje naloga o nenapuštanju teritorije Crne Gore, što je procesna mogućnost shodno zakoniku o krivičnom postupku. Već sam rekao da nije moje da komentarišem odluke tužilaštva. Ja sam vam govorio šta su procesne mogućnosti shodno zakoniku o krivičnom postupku i nešto što se već duže vremena prosto sugeriše i od strane međunarodnih eksperata u ovoj oblasti, da pritvor ne doživljavamo kao kaznu, nego kao mjeru obezbjeđenja osumnjičenog da bude prisutan u određenom procesu. Tužilac, ukoliko je, i ja imam takvu informaciju, ta informacija tačna, vjerovatno će obrazložiti zašto se opredijelio za drugu mjeru koju mu pruža zakonik u krivičnom postupku, a ne za mjeru da zatraži određivanje pritvora, o čemu odlučuje sud. Važno je da smo mi to završili. Važno je da je ovih godinu i nešto dana, koliko se intenzivno radi na tom slučaju i nizu policijskih i tužilačkih mjera koje su preduzete, da smo došli u fazu kada je tužilaštvo dalo nalog policiji da se određena lica
liše slobode. Mislim da je to najvažnije, da jedan od slučaja napada na novinare u Crnoj Gori, a to je svakako napad na gospodina Softića iz 2007. godine, uđe u jednu novu fazu i posebno je važno da samo u zadnjih pola godine je policija zajedno sa tužilaštvom i u slučaju napada na imovinu i u slučaju napada na novinarku Dana, imovinu Vijesti, u onome što je nadležnost policijsko-tužilačkih organa te stvari riješila. Sada su te stvari na sudu i mislim da su to dobre stvari, dobre poruke. Dobre poruke da organi reaguju na kvalitetan način ono što se dešava. Sada trebamo svi zajedno da radimo da takvi stvari bude sve manje. Dakle, sa jedne strane da imamo efikasnost nadležnih državnih organa u postupanju, a sa druge strane da nikad ne zaboravimo da mediji svojim profesionalnim radom, radom koji je zasnovan na pravilima struke i na kodeksu, profesionalnom kodeksu novinara, će doprinijeti u poboljšanju jedne ukupne atmosfere koju svi zajednički treba da gradimo. Kazao sam, sve je sad u rukama tužioca i prepustimo da on dalje ono što mu zakon dozvoljava vodi istragu.